الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Prošli put smo govorili, znači, o odgovornosti kako pojedinca, tako i džemata po pitanju dave shodno vremenu ili prostoru u kojem se džemat ili pojedinac nalazi. Ostalo mi malo još samo da spomenem određene rješenja koja se mogu kako za pojedinca, tako i za džemat da se iznađu u određenom vremenu i prostoru koji je na prvi pogled težak. Na početku ćemo spomenuti hadijet kojeg bilježi imamo u Buhari u svome sahihu. I ovaj rivajet dolazi od Abdullah ibn Mas'uda i od Ebu Sa'id al-Hudrija, koji su rekli, od dvojica, znači, prenose ovaj rivajet. Kale nabiju sallallahu alaihi wa sallam, inne bejne jedeji sa'ati le ejjamen ينزل فيها الجهل ويرفع فيها العلم ويكثر فيها الهرج والهرج القتل. كاجا الله بصني صلى الله عليه وسلم pred sam smak svijeta ili pred početak tih događaja koji budu dolazili, doći će, kaže, dani, kako kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame, doslovno, kako je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jenziru fihel džehlu, gdje će se, kaže, spustiti neznanje. El džehl jeste neznanje. Nepismenost. Nepismenost, ali vjerska nepismenost, prvenstveno. I sve ono što je sa tim vezano, od bluda i nemorala i drugih stvari. Kad insan nema vjerske spoznaje, sve drugo se veže jedno za drugo. Jenzilu fihel džehlu, kada će se znači u to vrijeme rasprostraniti ili spustiti, dolazi doslovno neznanje. وَيُرْفَوْ فِيهَ الْعِلْمُ, a gdje će se u to vremenu, kaže, znanje uzdignuti. Kad se uzdigne znanje, u rivajetu drugom dolazi prvo da će se uzdignuti znanje, a zatim da će se spustiti neznanje. Isto ga bilježi Buhari, odmah nakon ovoga. Dakle, kad se nešto uzdigne, mora na to mjesto doći nešto drugo. Što je suprotno tome. Zar nismo u vremenu kada se znanje uzdiglo? Mi smo komentarisali, sjećate se, rivajet kod Buharije, da će Allah Želešanuhu uzdignuti znanje kako? Čime? Smrću učenjaka. Nestankom. Izumiranjem učenih ljudi. A kada budu izumirali učeni ljudi, na njihova mjesta će morat neko da sjedne. I sjest će onaj ko nije tome dostojan. Danas sam držio hutbe, braćo moja draga, po mesdžidima ljudi koji ne znaju ništa o Allahu dželešanu vjeri. Ejna. Pustimo sada po džamijama, nego napred govorimo o mesdžidima. Oni koji su, kažu na menheđu, stavili su na mimbere ljude koji nisu dostojni da podučavaju sufari. Ja mu ne bi dao. Da podučava nekog sufari, ja mu ne bi dao. Kada nestane učeni, mora na njegovo mjesto neko sjest. A na njegovo će mjesto da sjedne onaj koji je najviše hrabar, ne onaj koji je najviše učen. Hrabar, koja hrabrost?
I to se dogodilo ovdje u ovoj našoj lijepoj zemlji. Da stane nam bimber i da dersiti sa bimbera onaj koji nije njemu podesan. Braćo, na tome mimberu su stajale noge najčasnije groba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo prigovarali institucijama islamskim kako na mimbere postavljaju one koji nisu dolični toga mimbera, koji nemaju znanja. A iste greške. I gore smo uradili. I gore smo uradili. Rasprostranit će se, kaže šta? Neznanje. Spustit će se neznanje. Uzimut se znanje. Braćo, i postoji izraz kod nas u Bosni, ovdje kaže spustila se magla, uzdigla se magla. Jel' tako? Spusti se magla, ma ne vidiš ništa. Uzdigla se, sve ti otvorno. Došlo je rivajet sa izrazom kada se bude spustilo neznanje i uzdigne se šta? Uzdigne se znanje. I zatim kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i kada se bude, kaže, razmnožio el herđu. Zatim kaže sa rivajetu vel herđu el katlu. A šta je to el herđ? Ova riječ je abesijskog iz Abesinije porijekla. Nije bila poznata Arapima. Pa se kaže u dole na, u rivajetu vel herđu el katlu. A kaže el herđ jeste šta? Ubistvo. Kad se rasprostrani ubijanje. Zar se nije rasprostranilo ubijanje? A? Ubijanje među muslimanima i to onima koji se smatraju da su jedno tijelo nekada bili. Kad pogledate islamski danas svijet. Jedno tijelo. Juče je bili zajedno u rovu. Danas jedan protiv drugog ratuju. Ajna. I nije nam o tome tematika. I kad se rasprostani, znači šta? Ubijanje. Ubistvo. Vratite se nazad, evo, 90. godine, 92. od Bosne, od Afganistana, od Iraka, od Somalije, od Malija, od Egipta, od Libije, danas od Sirije. Braćo, ubistvo se je rasprostranilo na sve strane. Muslimanska krv je danas postala jako, jako, jako jeftina. Ovo, braćo, ko negira, taj ne poznaje političke situacije, niti strateške situacije u svijetu. A kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ashabima, rivajat kod Buharije, koji su došli i žalili mu se na teško stanje u Mekki, neće, kaže, doći vrijeme da neće doći nakon njega. Bolje ili gore? Teže ili lakše? Gore i teže. I nakon ovoga vremena koje mi živimo, doći opet šta? Gore i teže vrijeme. Idemo dalje. A rivajet također bilježi imam Buharija. A, braćo moja draga, nema ništa gore onome ko ne može da podnese istine kad mu dolaziš sa jasnim ajetima i jasnim hadithima. Gdje nema nikako dvosmislenosti. Nikako im teže nema. Onda počnu sa niskim udarcima da te udaraju. To je poput kada se dvojica potuku, ovaj izazivo ili potukla se dvojica pa ga ovaj oborio pa ga udara, onda on, onaj se nekako izvuče. Bio bjen, šta uradi? Hvata se odmah kako prvo štapa, kamena ili letve da ovoga letvom ili štapom udara. Što? Jer zna da ne može više s pesnicama. Ovo su takozvani niski udarci. Isto i onima kad odeš sa jasnim ajetom, jasnim dokazima, nema unijetra nikakve dvosmislenosti, onda počne da te vrijeđa i udara. Maši. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis dolazi preko, vidiš ga muslim u svome sahihu od Ebu Hurajre radijallahu anhu. La taqumu sa'a. Neće, kaže, nastupiti sudnji dan. Hatta u rivajetu Bukhari yaqtatila, u drugim rivajetima taqtatila fi atan da'wahuma wahidatun. Neće doći sudnji dan dok se, kaže, ne budu dvije skupine potukle. Da'wahuma wahidatun, čija je, kaže, da'va jedna.
Da, ova jedna. Ali će se potući. Qital. Borba. Ubijanje. I žudnja za životom onih koji su na suprotnoj strani. Hafid ibn Hajar al-Asqalani, kada komentariše ovaj hadith i ostali, kaže da'wahuma wahida. Jedne su, kaže, da, odnosno vjera im je jedna. Islam. A svaka od tih grupa, dvije, tvrdi da je ona na haku i da je ona na istini. Je vam ovo poznato? A ovdje u Bosni imate, koliko hoćete, svako tvrde na istini na haku. I svako kad mi smo na menheđu selefa, ovi su novotari, ovi su prohlupali, ovi su murtedi, ovi su otišli, ovi su... Svi! A isto izgledamo. Kad pogledaš, nema razlike. Klanjaju isto, izikrite isto i nema, klonite se novotarija i ču, ali ka, ma nema, kad oni su propali, oni su otpali, oni su, mi nismo, kaže, iste dave. U osnovi da vahno vahida, kaže, ali jedne su dave, jedna vjera islam, jedna. Ali svako tvrdi da je on na istini. Ali šta je uzrok, šta će se dogoditi takvog načina prihvatanja dokaza i baratanja, šta? Qital, borba. Prije ili kasnije, shodno uvjetima u kojima se budu nalazili. Prvo će biti sa riječima. Prepirke. Pa optužbe. Vi ste novotari, vi ste munafice, vi ste murtedi. Pa malo grublje uvrede, pa onda možda i pesnice prorade. A kad dođe vrijeme, bit će mnogo teže. Kad dođe vrijeme, ovo dobro zapamte što govorim. I u Siriji prije nekoliko mjeseci su bili u jednom mesafu, jer nije bilo došlo vrijeme. Sad je došlo vrijeme, pa su jedni i drugi, odnosno jedni su proglasili druge murtedima i podili oružje na njih i tako dalje. I o tome ne bi da govori. Jer o tome samo se može otvoriti rasprava. Neće doći sudnji dan, a da se neće dvije grupe potući. U rivajetu fi'atan azimatan, dvije ogromne grupe. Mnogi islamski učenjaci, braćo, su, kada su komentarisali ovaj hadith, u prijašnjem vremenu i kasnije vremenu, ali ne u savremenom vremenu, kažu, ne govorili, ovo se kaže dogodilo u vremenu Ali i Muavije. Jer je Alija bio na jednoj strani kao halifa, a na drugoj strani je bio Muavija. Ali je poveo vojsku, ako se može da kaže, iz Kufe ili Iraka, a Muavija iz Šama. Pa se dogodio šta? Sukob vojski. Pa su rekli, ovaj hadith je vezan za ovo. Međutim, nakon toga, dogodili se mnogi sukobi, se dogodili između sličnih vojski. I tako će još da bude dok Allah bude htio. Dobro. Rivaje bilježi imamo Muslim u svome sahihu. Ovo je sve vezano za našu tematiku. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: El ibadatu fil herđi ke hijrati ilajja. Kaže ibadatu herđu. A sad smo rekli šta je herđ? Šta je herđ? Kad se rasprostrani ubijanje. Ne redi. Jeste poput, kaže, činjenja hijđre meni. Ovo ti odmah daje šta? Malo vidik ti otvara. I daje ti odgovor kako da postupiš kada budete to vrijeme šta? Zadesilo. Hoćeš li trčat da jagmiš da se ti tamo ideš nešto prsit ili ćeš se posvetiti ibadetu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ti kaže kada dođe vrijeme ubistava, rasprostrani se ta stvar. Umjesto da ti trčiš da budeš umješan u te slučajeve, šta ćeš da radiš? Ti se šta? Posvećuješ kome? Ibadetu. Ovo daje ti odgovor. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A zatim ti kaže da tada u tom vremenu
taj odgovor, odnosno vrsta ibadeta, nije bez nagrade. Nego šta kaže, nagrada za takvu vrstu ibadeta je tvoje stanje u tom vremenu, kao takvog bit će kao činjenje hidžre njemu. Ovezano kada, kad je izrekao ovo, kad je bio u Medini, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je hidžra bila šta? Obavezna muslimanima da se seli u Medinu. Da sačuva svoj metak, svoj život i svoj din. Ko se iseli iz Mekke, sačuvao se. Sljedeći odgovor. Bilježi ga imamo Tirmizi, bilježi ga Ibn Mađe, bilježi ga imamo Ahmed i ostali sa različitim verzijama. Mi ćemo ih malo pokušati to da se objedinimo. Ovaj rivajet dolazi od Ebu Muslima el-Gifarija, od njegove čerke koja kaže Dže'e Aliju ila Ebi fada'ahu ila l'huruđi ma'ahu. Došao je Ebu Muslima el-Gifarije, ashab Alija, sad smo rekli da Alija bio halifa i spremio vojsku protiv Muadije i tako dalje. Kaže, došao je Ali radijallahu anhu Ebu Muslimu al-Ghifariju, kaže njegova čerka, pa kaže, pa ga je pozvao i rekao da se priključi njemu, sa njim u njegovoj vojsci. U rivajetu kod imama Ahmeda i kod imama Ibn Mađe, da ga pomogne protiv njegovog protivnika. Njegov protivnik je ko? Muavija. A s Muavijom ashabi drugi ili ostali tabi'ini ili muslimani. Ova verzija je kod mama Temidije, pa ćemo spomenuti drugim. Pa kaže njemu, Ebu Muslim al-Ghifari, inna khalili, vabnu ammik, ahide ilija. Kaže, moj prisni prijatelj i sin tvoga Amidže, sin tvoga Amidže, odnosno tvoj Amidžić, jer je Ali, poslanik je bio sa Osaneve, Amidžić Ali radijallahu anhu, kaže, moj prisni prijatelj i tvoj sin tvoga Amidže, ahide i leje, rekao mi je, kaže, dao mi je šta? Molim? Dao mi je, kaže, nešto da se držim toga. Dao mi je, kaže, oporuku. Ahide i leje, oporučio mi je. Kad se kaže budu muslimani razišli. An attakhidha sayfan min khashabin. Kaže da tada ja uzmem drvo od sablju od drveta. Da tada uzmem, kaže, sablju od drveta. Pa evo ja sam, kaže, uzeo sablju od drveta. Fa in shi't kharajtu ma'ak. Pa ako, kaže, hoćeš, ja ću izaći sa tobom. U rivajetu kod Ibn Mađe navodi se da je rekao svojoj robinji, idi mi donesi, kaže, onu sablju. Pa je donijela, između ostalog, u koricima, pa kaže, on je izvukao malo, kaže, pa je provjerila sablja od drveta. Pa je rekao, šta ti je to? Pa mu je rekao, to je ono što je rekao meni moj prisni prijatelj tvoj Amidžić, tako i tako i tako, ako hoćeš naći. Pa kaže mi, vajetu mi mađe, on, la hađete li fik, wala fi sejfik, ja, kaže, nemam potrebe za tobom, niti za tvojom sabljom. Odnosno, ne trebaš mi niti mi treba tvoja sablja. Kad ovo sada sve realizirate, braćo moja draga, imate odgovore na mnoge stvari. I mi ćemo se docati samo još ajeta, pa ćemo onda napraviti realizaciju. Vezano za znanje, vezano za neznanje. Ibn Qayyim al-Jawziju u svojoj Nuniji, takozvanim stihome, kaže al-jahlu da'u al-qatil. Kaže, neznanje je bolest koja insana
ubijaj. Smrt! Smrt jeste da čovjek bude bez znanja o Allahu i Đelešanu. Jer čovjek, braćo moja draga, kad je nepismen, nepismen čovjek, ne zna čitat, ne zna pisat, dao bi sav svoj metak da zna čitati i pisat. Ne zna, kad piše tamo, dođe u grad dole da sjede na autobus, ne zna koji je broj, niti zna gdje ta autobus vodi. Mora ostati dan, čita na stanici, pita tu da može se neko sa njim izigrava. A šta misliš da budeš nepismen u Allahu ve dželle šanuhu? Vjeri. Kaže Allah dželle šanuhu: "Yerfa'i Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Allah će, kaže, uzdignuti vjernike među vama, ovo je bukvalni prevod, i one kojima je dato znanje. Ovo je bukvalni prevod. I tumačenje, ovako stoji u Kur'anu. Međutim, Ibn Abbas, braćo moja draga, čuveni ashab, je ovaj ajet protumačio drugačije. Ovaj rivaj bilježi Hakim u Mustadraku i bilježi ga imamo Darimi u Sunenu. Hafiz Zehebi je dao opasku na ovaj rivajet i ocijenio ga vjerodostojnim u opaskama na Mustedra kod imama Hakima. Pa kaže Allah, rekao je Ibn Abbas kada je pročitao ovaj kuranski ajet, citirao, kaže: Allah će uzdignuti vjernike kojima je dato znanje nad onim vjernicima kojima znanje nije dato. Ovako je ga on protumačio i ovako ga je on preveo. Allah će uzdignuti one vjernike kojima je dato znanje nad vjernicima kojima znanje nije dato. Hel jestavi alladine ja'lemuna walladine la ja'lemun? Kaže Allah dželešanuhu, zar mogu biti, odnosno nisu nikako jednaki i isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. Malo sad ovo, rekli smo da neznanje je uzrok mnogih belaja, a znanje je lijek za mnoge belaje. Kad se pojave smutnje, neredi, fitne, insan treba šta? Da se vrati čemu? Sablji ili ibadetu? Ibadetu. A kad dođe 5 do 12 i treba da izađe, hoće li izaći ili će sjediti u kući? Izaći li sjediti u kući? Sjediti u kući. U rivajetu imama Ahmeda, vratimo se nazad, ovaj rivajet koji dolazi nam od Ebu Muslima, Al-Rifarija, faq'ud fi baytik, kažem Allah poslanik, kad dođe to vrijeme, kaže, sjedi u svojoj kući. Nek te kažu, ubije grišnička ruka. Nemoj da izlaziš. Sjedi, kaže, u svojoj kući, pa ako će doći neko, te ubije, ubit će te. Ali to je, kaže, šta? Grešnička ruka, branit ćeš se koliko se može braniti, moraš braniti svoj život, porodicu i beka. Ali nemoj ti da izlaziš u vremenu takvi fitni i smutni da to radiš. Braćo, ovo je kad dođe vrijeme sablje. Ali prije sablje rekli smo da je šta? Jezik. Prije sablje je šta? Tipkanje po internetu. A? Prije sablje su šta? Opasne riječi i opasne uvrede. Smatranje pojedinca ili grupe da su munafici, novotari, popucali i tako dalje. Doći ne dođe i do fizičkih obračuna, a i toga ima. A nakon toga kad dođe vrijeme, rekli smo kad dođe vrijeme, dolazi i ovo zadnje. Stoga, braćo moja draga, ključ svega, zapamte dobro. U vremenu kad imaš mogućnosti da učiš, jeste da učiš. Znanje otklanja bolesti koje se nalaze u ljudskom srcu. Imate, subhanallah, a sjećate se prošli puta da smo govorili, da nam je došlo od Selefa da bi govorili da je pozivanje i širenje suneta Allahovoga poslanika sa Oseleme među stanovništvom ljudima, dostavljanje tog suneta, bolje je od dostavljanja ili ispaljivanja strijela na prsa ili vratove neprijatelja.
Ako sad sve ovo sad uzmeš, imaš idealnu priliku da učiš. Hem da donese, uzeš nagradu, koja ti je, shodno govorimo islamskim učenjacima, data, hem da otkloniš bolesti koje se mogu da nađu u tvome srcu. Jer insan kad ne zna, postaje lahak predmet. Lahak, plijen. Kad nema znanje, i sjedeš ko biva pred onog koji ima znanje, nema učenijeg čovjeka od njega. Braćo, ja kad sam otišao u Egipat i sjedio, kad sam došao, tamo sam učio pred njim ljudima, ja sam mislio, nema učenijih ljudi od ovih ljudi. Tako mi gospodara nebesa i zemlje, to sam mislio. Mislio sam, toliko su, jer mi nismo u sredini koja ima učenjaka, braćo, nismo tu navikli. Ja sam kontao i mislio sam, ovi ljudi, ne mogu pogriješiti, kad ga pitaš, odgovori, ovi, on ne mre profula. Tako sam mislio, dok ti se horizont ne proširi, pa vidiš da profula. Ali kad dođeš, vidiš, šta mislite, još ko biva učiš. Još ko biva učiš. A šta je tek ovdje u ovoj sredini, gdje niko ništa ne uči, a ako uči, to su, braćo, šta? Abecede, što se kaže po pitanju učenja. Abecede. I onda natovariš sebi na svoja leđa ono što ne možeš ni ti i još petorica koji su poput tebe da ponesu. Moraju puknuti leđa. Ali kad puknu, ne puknu samo tebe, nego puknu i drugima. Samo što ti još nećeš da vidiš. A tek kasnije će se pojaviti rezultat. Tek kasnije. Stoga, braćo moja draga, shodno svemu, mora insan da mora insan da uči. Kažu islamski učenjaci, nikada neće čovjek vidjeti kakva mu dolina u kojoj on živi izgleda, dok se, kaže, ne bude popeo gore na brdo. Kad se bude popeo na brdo, tek tad će da vidi kako je lijepa ova dolina. Ja to nisam ni znao. Čitav život proveo dole u dva kanjona. Kad se jednog dana uspio na brdo, vidio je gdje mu je i kuća, i vidio je i putev, vidio je i šume, vidio je prelijep pejzaž. Tako isto po pitanju znanja, dokle god insan ne bude naučio, neće moći da spozna. Ha? Zato mi, braćo, ovdje draga, ovdje kod nas, nema ni jednog među vama koji ne zna sufare. Jedan. Znaš sufaru? Zna. Svi znate sufar. Evo pogledaj, koliko god vas ima, svi sufar znate. Niti ima, a učimo i teđvid. Učimo ovdje sufaru, učimo teđvid. Jel tako ili nije? Učimo hiz Kur'ana. Takmičenje sad je kod nas ovdje u pamćenju suratul Bakara. Sve one segmente koje trebamo s imam da posjeduje, radimo na tome. Braćo, ko završi sufaru, to je srednja škola, dobro znajte. Ko završi sufaru, to se mene tiče, to je poput onoga koji završi srednju školu. Jer sufaru ne mere završiti svako. Imate 95% muslimana, a možda koji ne znaju sufaru. Je li tako ili nije tako? 90% ne bude. Ne bude 80%. Ne znaju sufaru. Koliko od njih koji su završili sufaru zna teđvid? A delim oni koji nikako nisu završili, ne znaju šta je teđvid? Ko završi teđvid, srednju školu je završio. Ko počne da pamti Kur'an i pamti Kur'an, taj upisao fakultet i studira, koga završi i ko buđe, počeo se baviti hadisom, taj je na magistratu i doktoratu, braćo. Nemojte sebi dozvoliti da vam vrijeme prolazi da naučite. Kad god vidiš da te neko dangubi, mogućnost dangubljenja, vodite internetu, dangubljenje, ostavljaj. Zaposli se. Nećeš imati vremena da razmišljaš o stvarima koje će ti nanijeti štetu. Zaposli svoj razum, zaposli svoj jezik, zaposli svoje ruke. Nećeš imat vremena za gibe, nećeš imat vremena da trošiš na mesele koje donose ti štetu, hoću, neću li, tako dalje. Ko je zaposlen, ko radi, braćo moja draga, taj nema vremena osim za posao. Ko radi, kad radiš, imaš li vremena da nemaš, radiš. Tako isto, braćo moja, kad dođe ti da gubiš, nemoj, odmah zaposli se. Zaposli se s Kur'anom, zaposli se sa teđvidom, zaposli se sa
hifzanjem Kur'ana, za posle sa hadisom, za tumačenjem hadisa, nemoj mene pitan. Odradi ti sebe selu. I vidjet ćeš kakvi će ti plodovi biti. I kakav će ti rezultat biti. Ako ima ko što da pita. Po pitanju ovoga što smo govorili.